Predsjednik Republike Milorad Dodik rekao je da Srpska stabilna i da će nastaviti da servisira sve svoje financijske obaveze uprkos blokadama američke i britanske ambasade i narativu pojedinaca da će Srpska propasti. Dug od 330 miliona po obveznicama plasiranim na Bečkoj berzi biće uredno izmiren i neće uticati na ekonomsku stabilnost Srpske. Na prozivke predsjednika PDP-a da su kamate zato izuzetno visoke, Dodik je rekao da Borenović ne poznaje situaciju i ne prati tržišta. Na kritike Borenovića o zaduženosti reagovala je i ministarka financija koja kaže da je današnji dug Srpske manji nego kada je PDP bio na vlasti. Republika Srpska će dug po obveznicama plasiranim na Bečkoj berzi isplatiti u jednom danu bez ikakvih problema i nastavit će da servisira sve svoje finansijske obaveze, kaže Dodik. Mi već imamo dogovor sa tim kupcima da već od prvoga sljedećeg mjeseca, 2-3 dana nakon toga, vjerojatno čekaju da vide da li smo mi sposobni da to uradimo, da vratimo jednokratno 330 miliona u jednom danu. Ja vam kažem da će to biti servisirano u jednom danu i da će taj novac biti uredno vraćen, a da neće biti nikakvih problema što se tiče Republike Srpske. Iz opozicionog PDP-a ponovo priča o zaduženosti i ekonomskom kolapsu Republike Srpske. 6 milijardi 355 miliona je izuzetno visok iznos. To kada se pogleda po glavi stanovnika je oko 5670 konvertibilnih maraka. Republika Srpska konstantno emituje dugoročne obveznice, konstantno ide sa emisijom trezorskih zapisa po izuzetno visokim kamatnim stopama. Danas su kamatne stope u Europi između 5 i 9%. Hrvatska, koja danas se zadužuje eventualno na finanskom tržištu i kao članica NATO i kao članica Europske unije, danas u ovom trenutku ne može da dobije nikakva sredstva, vjerujem, dakle to je moja procjena, ispod 5%. A Republika Srpska, koja nije ni međunarodno priznata država, nego dio Bosne i Hercegovine, pojavljuje se na tržištu i može da obezbedi svoje sredstvo oko 6%. To što Borenović nešto priča, jer on brljezga o tome, pitajte koliko sada kamate dobija crnogorska vlada na otvorenom tržištu. Borenovića je demantovala ministarka financija koja kaže da je zaduženje na vrlo niskom nivou. Iznijela je podatke da je na kraju 2022. godine ukupan dug iznosio 44,6% BDP-a, a javni dug 37,5% bruto domaćeg proizvoda, što je, kaže, manje od duga koji je Srpska imala kada je PDP bio na vlasti. 2005. godine, kada su oni posljednju godinu bili na vlasti, njihov ukupan dug je bio 58,71%. Znači, došli do granice od 60%, a njihov javni dug bio 54,9%, znači 0,1% manje od gornje granice od 55%. Predsjednik Srpske najavio je nove kapitalne projekte, što je još jedan dokaz stabilnosti i da se sve investicije odvijaju po planu. Da vas pozovem za desetak dana, ne znam koji tačno će datum biti, bit ćete upoznan, na početak izgradnje hidroelektrane Mrsovo, u Rudo. A nakon toga, sljedećih desetak ili manje dana, da vas pozovem na početak izgradnje hidroelektrane Gornji Horizonti na prostor opštine Nevesinje. Dodik navodi da su i ovi projekti odgovor na napade iz opozicije, iz čijih redova lider SDS-a Milan Miličević na federalnim medijima, kako kaže, iznosi svoj politički program za Srpsku i poziva na proteste. Ono što od Miličevića u Sarajevu nismo čuli, kako se SDS-ov član Mlađan Mandić našao u OHR-ovom timu za imovinu, koga predstavlja i u čije ime govori. Dodik im je poručio da je pitanje imovine za Srpsku riješeno. Da nikakve papir koji oni iskreiraju, donesu, neće biti razmatran od strane nijednog relevantnog organa Republike Srpske, niti će naši ljudi učestvovati u priči na nivou Bosne i Hercegovine gdje on to hoće da to nešto rješavaju. Prema tome, džaba im je posao. Kako bi Srpska bila još stabilnija, važan je proces rekonstrukcije javnih preduzeća i formiranje kancelarije vlade za javna preduzeća koju najavljuje Dodik.